Legendarni Viljan Safet Zajko bio je jedan od simbola odbrane Sarajeva. Rođen je 1. marta 1959. godine u selu Gaočić, sjeverozapadno od Rudog, od oca Salke i majke Dude. Heroj odbrane Sarajeva Safet Zajko samo 5 dana nakon oslobađanja Mijatovića Kose na brdu Žuč 17. juna 1993. godine, prilikom izviđanja neprijateljskih položaja, poginuo je Safet Zajko. Bio je borac za Bosnu i Hercegovinu i jedan od ključnih ljudi za odbranu Sarajeva u danima opsadi. Pored niza visokih komandnih dužnosti, ostao je u sjećanju kao legendarni komandant 2. viteške brigade. Sahranjen je kao šehid u haremu Alipašine džamije u Sarajevu. Za ratne podvige, naredbom komandanta general štaba Armije Republike Bosne i Hercegovine, dobio je najviše ratno priznanje Zlatni Viljan kao jedan od prvih dobitnika ovog priznanja. Ukazom predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine posmrtno je odlikovan ordenom heroja, te je posthumno promoviran u čin brigadnog generala. U Sarajevu jedna ulica u općini Novi Grad nosi njegovo ime kao i sportsko-rekreativni centar u općini Novi Grad.